Prvaci sremsko-mitrovačkih osnovnih škola imali su priliku da svoje talente, znanja i veštine koje su stekli tokom školske godine pokažu učešćem u kvizu za đake prvake koji je održan u gradskom parku. Ja sam se spremala za recit. Mi smo na takmičenju da pobedimo. Meni je najomiljenija kviz. Organizator kviza za đake prvake je biblioteka Gligorije Vozarović. Kviz za đake prvake, a ušto je škola zgodna, održava se svake godine u našoj biblioteci, odnosno organizator ove lepog druženja je dečje odeljenje biblioteke Gligorije Vozarović. Ovo je 22. kviz po redu, ako izuzmemo prošle godine, znači bio bi 23. Znači niz godina unazad se održava. Kviz je posvećen, kao što i samo ime kaže, đacima prvacima. Ono što je bitno da kažem da je pre svega ovo jedno veliko, veliko druženje učenika prvog razreda na kraju ove školske godine. Deca se prvenstveno takmiče u znanju, takmiče se u veštinama, takmiče se u recitovanju, u pevanju i ono što je najbitnije od svega, druže se. Podršku je pružila Gradska uprava za obrazovanje. Dečije odeljenje Mitrovačke biblioteke poklanja veliku pažnju kulturno-prosvetnom radu sa svojim najmlađim čitaocima. Drago mi je što su nam ove godine povoljne okolnosti, tako da se kviz može održati. U kvizu za đake prvake učestvovalo je više od 60 učenika, a pobednici kviza nagrađeni su diplomama.